Čačanska banka nastavila je sa realizacijom Biznis Up programa podrške za preduzetnike i mala i srednja preduzeća. Banka realizuje ovaj program u saradnji sa Evropskim investicionim fondom, a finansiranje stiče korist od garancije koje se izdaje u okviru okvirnog programa o konkurentnosti i inovacijama Evropske unije. Program obuhvata veoma povoljnu kreditnu liniju koja nudi olakšani pristup finansijskim sredstvima uz manje zahteve za obezbeđenjem, duže rokove, niže kamatne stope i povećani obim finansiranja. Kao dodatni vid podrške pravnim licima iz mikrosegmenta, Čačanska banka pokrenula je i sajt businessup.rs sa najnovijim poslovnim vestima i savetima za uspešan biznis. Preduzeće Berkut iz Kraljeva je jedan od lidera u proizvodnji luksuznih papirnih kesa i pakovanja. Kako bi unapredili svoj proizvodni proces, odlučili su da kupe novu mašinu za obradu kartona, čiju nabavku su finansirali iz kreditne linije Business Up. Osnivač Berkuta je gospodin Aleksandar Dačović, koji je iskustva stečena u štamparijama u Italiji želeo da prenese i primeni u Srbiji, kroz zajedničko preduzeće sa bratom Predragom. Firma je izvozno orijentisana, tako da se 80% prometa vezuje za tržišta Evropske unije i izvoz u Italiju, Francusku, Belgiju i druge zemlje. Za više od 10 godina poslovanja proizvedeno je preko 12 miliona komada luksuzne ambalaže, a postignuti kvalitet je na vrhunskom nivou. Kao višegodišnjem klijentu Čačanske banke, gospodinu Dačoviću prezentovana je kredit linija Business Up, a on je prepoznao priliku da na taj način finansira investiciju u osnovna sredstva. Kupovinom mašine koja služi za frezovanje kartona, postigli smo viši kvalitet i povećali produktivnost. Samim tim smo postali i još interesantniji krajnjem kupcu, odnosno potrošaču. Neminovne su investicije u mašinski park, u zanavljanje tehnike, jer se dobijanjem produktivnosti smanjuje, daje se povoljnije cene krajnjem potrošaču. I tu je jedan prostor u kojem bi trebao obratiti posebno pažnju. Tako da preduzeće Berkut u svakom slučaju i nastoji da poveća kvalitet i produktivnost na taj način kupovinom kvalitetnih i dobrih mašina. Luksuzne ambalaže i drugi artikli koji se proizvode u pogonima Berkuta nose znakove vodećih svetskih i domaćih brendova, od kojih su najpoznatiji Saint Laurent, Stella McCartney, Fossil, Lind, Moschino, Gillette, Manela, Irakli, Pupa, Maruška, Prince Leather i drugi. Dalji planovi preduzeća Berkut su isključivo razvoj u dva pravca, pravca lux packaginga i luksuznih papirnih kesa. Kao preduzeće koje uspešno deluje na stranom tržištu i uspeva da pronađe klijente za svoje proizvode, svi zaposleni u Berkutu su svesni toga da je neophodna permanentna edukacija i usavršavanje. Jedan od izvora poslovnih informacija i saveta koje Aleksandar i Predrag Dačović koriste je i sajt businessup.rs. Neosporno je da mala i srednja preduzeća imaju potrebu za edukacijom, usavršavanjem van onih zanimanja i zanata koji nisu vezani usko stručno za njih. U svakom slučaju, na takav jedan način, takvim edukacijama, unapređuje se sveopšte poslovanje. U okviru našeg rada nastojimo i samo inicijativno da se edukujemo i prilazimo što je moguće jednostavnije rešavanju problema, ali opet samo inicijativno, tako da svaka pomoć dobro dođe u takvim nekim edukacijama i pristupu rešavanju tih problema kroz programe. Gospodin Dačović ističe da postoje i da on prepoznaje i druge delatnosti i grane u kojima je moguće dostići vrhunski nivo potreban za plasman u inostranstvo, ali da su svi planovi Berkuta trenutno usmereni u pravcu luksuznih pakovanja papirnih kesa. Istovremeno daje sledeći savet drugim preduzetnicima i onima koji se tek odlučuju da zaplove preduzetničkim vodama. Prepoznati jednu ideju, prepoznati, preciznije rečeno, prepoznati jedan proizvod, maksimalno raditi na kvalitetu tog proizvoda i samim tim dolaze i rezultati. Prepoznaju kako strani, tako i domaći klijenti. Posvećenost poslu u svakom slučaju do kraja. Tokom prethodnog perioda Čačanska banka je finansirala više od 1100 projekata, čija je ukupna vrednost preko 12,7 miliona evra,
a program će se nastaviti i u narednom periodu. Osim Biznis Up kredita, vlasnici preduzeća Berkut su zadovoljni i drugim uslugama Čačanske banke. Klijent Čačanske banke sam u posljednje 3 godine, a za kreditnu liniju sam saznao prošle godine direktno od predstavnika banke. Pored kreditne linije koje imamo kod Čačanske banke, koristimo i e-banking plaćanje, koje predstavlja za nas više nego komotnu stvar, jeftinije je u svakom slučaju, praktičnije i vrlo smo zadovoljni pristupom i radom zaposlenih Čačanske banke.